prve jedinice zadužene za razmeštanje američkog protivvazdušnog sistema Patriot počele su da stižu iz zemalja NATO u Slovačku, rekao je slovački ministar odbrane Jaroslav Nađ. On je na Facebooku naveo da će se razmeštanje sistema nastaviti narednih dana, prenosi Reuters. Sistemom će se rukovoditi pripadnici nemačke i holandske vojske i bit će najpre postavljen na aerodromu Slijač u centralnoj Slovačkoj u cilju ojačavanja odbrane istočnog krila NATO-a, a u kontekstu rata u Ukrajini.